Grad semberskim poljoprivrednicima za prošlogodišnje posticaje duguje 600.000 maraka, zbog čega je gradski parlament na današnjem redovnom zasjedanju jednoglasno podržao zahtjev gradske uprave o novom kreditnom zaduženju grada za 500.000 maraka. Ukoliko bude obezbjeđena saglasnost Ministarstva financija Srpske, kredit će biti podignut sa rokom otplate od 5 mjeseci. Klub odbornika SNSD-a je podržao ovu odluku za napomenu da će ispratiti način trošenja ovih sredstava. Ali smo morali da napomenemo da je prošle godine istu stvar Ministarstvo poljoprivrede u Vladi Republike Srpske uradilo da bi isplatilo na vrijeme podsticaje za 2013. Nažalost, to je bilo prozivano od opozicije, pogotovo od nekih poslanika SDS-a, zloupotrebljavano jedan dug vremenski period. Bez obzira što je to na isti način je rađeno kao danas, znači u roku 6 mjeseci iz budžeta vlade su sredstva vraćena. Znači mi ne želimo, hoćemo da dokažemo da i dalje SNSD misli o narodu, znači da ne misli o nekim užim političkim interesima, tako isto i klub odbornika SNSD u lokalnoj skupštini. Znači interese nam je da svi poljoprivrednici dobiju ono što su zaslužili, što su ostvarena prava po svojoj proizvodnji. Mi smo to danas podržali. Samo iz interesa naroda. Znači, nikakvi drugi politički interesa nema, a SDS neka nastavi svoju politiku i dalje da bude protiv svih dobrih stvari koje se dešavaju u ovoj zemlji. Na nekoj narodnih skupština ću tražiti odborničkim pitanjem način trošenja. Nažalost, prošloj skupštini nisam bio kada je usvajan pravilnik o trošenju sredstava, ali recimo zadnjih 6 godina je potrošeno nekih oko 300.000 maraka za udruženje. Ja stvarno ne znam koja su to udruženja u Bijeljni, kojim zaslugama se dobija taj novac, što treba, da li treba biti član neke političke organizacije ili treba biti poljoprivrednik. Ja mislim da sredstva treba da idu direktno poljoprivrednicima. Udruženje treba da dobije određenu pomoć, ali prilikom osnivanja udruženja. Ako ono nije samodrživo, narednih godina ne treba da postoji kao svako drugo privredno društvo u zemlji. U momentu kada je poljoprivrednicima svaka pomoć potrebna, bilo je neophodno naći način da se isplate zaostala dugovanja prema njima, kažu u Odjeljenju za privredu i poljoprivredu. Sredstva su nešto više od 500.000, između 500 i 600.000 i ona će po dobijanju saglasnosti na ovu odluku od strane Ministarstva financija biti utrošena po pravilniku koji je usvojen o podjeli za 2014. godinu. Odbornici su jednoglasno usvojili odluku o garanciji Gradske uprave za kreditno zaduženje Banje Dvorovi od 463.500 maraka. Novac će biti iskorišten za finansiranje obaveza koje su nastale uslijed poplava u Semberi prošle godine i za preduzimanje aktivnosti na konsolidaciji poslovanja banje. Važno je podsjetiti da je šteta od poplava u Banji Dvorovi procijenjena na više od 600.000 maraka. Da se vratimo u neki raniji period kada je javnom ustanovom Banje Dvorovi upravljala Vlada Republike Srpske i nakon vraćanja Banje Dvorovi mi smo, čini se, 2006. ili 2007. godine planirali u budžetu sredstva od 1.000.000 maraka kako bismo tu banju doveli na neki viši nivo. Nažalost, to nije urađeno i ja se i ranije nisam slagao s tim da se daje garancija za kreditno zaduženje. Smatram da je 350.000 maraka su mala sredstva, da je to grad mogao da obezbijedi u budžetu. Smatram da mora da se prekine maćehinski odnos prema javnoj ustanovi Banja Dvorovi, koji već duže vremena traje. Sreća je što imamo to jedno prirodno bogatstvo, geotermalnu vodu, ali se bojim da smo već možda zakasnili sa nekim značajnijim ulaganjem, jer je činjenica da ovo što se radi u Slobomiru i gospodin Pavlović koju investiciju koju ima, da će ovu javnu ustanovu Banju Dvorovi da svede na neki minimalan nivo. Mi smo jedan projekat radili u zadnje 4 godine vezano za studiju i izvodljivosti i mogućnosti za Banju Dvorovi sa firmom iz Austrije Geohalt. Međutim, u praksi se pokazalo da nema zainteresovani za tu banju. Teško da će biti u budućnosti zainteresovani, jer je na neki način i sam prostor oko banje nagrđen, znači to nema više govora da to može da se napravi jedna ozbiljna banja, ali ona može da funkcioniše na način da ima bazene za rekreaciju, da ima smještajne kapacitete, naravno restorane i sve ono što može da se ponudi, ali konačno mora da se uđe u taj problem i ozbiljno da se rješava. Prije svega mislim pronalaskom partnera i ozbiljnim ulaganjem od strana grada, odnosno gradske uprave.
Ova skupštinska odluka Banju Dvorove vraća u život, smatra direktor ove ustanove. Sa ovom odlukom mi ćemo pokušati da veći dio sredstava uložimo u obaveze iz prethodnog perioda i po pitanju štete nastale od poplave, a i prema dobavljačima koji su imali razumijevanje za naše teškoće i zajedno s nama istrpili jedan određeni period, a sad ćemo se potruditi da veći dio obaveze prema dobavljačima iz prethodnog perioda ovom odlukom izmirimo. Naravno, tu su i porezi i doprinosi prema zaposlenim dijelom iz prethodnog perioda, od onih koji nisu reprogramirani i naravno priprema turističke sezone, pre svega stavljanje u funkciju bazena, Banje i Dvorovi, svih onih sadržaja prateći koji su neophodni za što kvalitetniju turističku ponudu i naravno daje nam novi vjetar i snagu u leđa da možemo zajedno ovu godinu što kvalitetnije provesti. Mimo ove odluke nama je potrebna i saglasnost Ministarstva financija, nadam se da ćemo ga dobiti, a tek onda u direktnom kontaktu sa poslovnim bankama tražiti što povoljnija kreditna sredstva, odnosno što manjom kamatnom stopom, naravno da bi javna ustanova Banja Dvorovi lakše mogla da te obaveze podnese. Kada je riječ o ukupnom zaduženju Banje Dvorovi, Jevtić kaže da ova javna ustanova nije prezadužena. Šta je problem javne ustanove? Medicinski dio koji u ranijem periodu bio nosivi, odnosno najvećim dijelom je sredstva su bila putem zarade i putem fonda zdravstvenog osiguranja. Odlukom fonda da ne možemo aplicirati u velikom dijelu za sredstva, odnosno CBR timovi su prešli u nadležnost doma zdravlja, mi smo velikim dijelom postali ugroženi. Na ovaj način mi samo radimo konsolidaciju, tražimo druge načine finansiranja, znači fond zdravstva Brčkog distrikta, radne organizacije na regiji Bijeljina pa i šire, sklapam ugovore sa sindikalnim organizacijama, fondom PIA, fondom zdravstva, Elektrobijeljinom, vodovodnim i svim ostalim firmama, da svoje zaposlene u cilju sprječavanja nastanka invaliditeta svojih zaposlenih šalju na kontinuiranu rehabilitaciju u javnu ustanovu Banja Dvorovi. Bijeljina nema neotplaćenih kratkoročnih kredita, a po dugoročnim kreditima grad je zadužen oko 42 miliona maraka. Svakog mjeseca za otplatu kredita grad uplati oko 700 hiljada maraka, ali i dalje najveći problem gradu stvara deficit iz 2012. godine u iznosu od 6 miliona 700 hiljada maraka. Čuli ste da nismo 30% zaduženi na nivou godine dana, ali ta je cifra znači neki maksimum između 15 i 20%. Mi smo bukvalno mogli da se zadužimo još kao grad i tražili smo kreditno zaduženje u iznosu od 5 miliona maraka, nismo dobili garanciju od vlade zato što smo imali poplave, tako da je taj nivo za poplavljene gradove povećan. Smatram da kreditna zaduženja koja smo imali ranije su opravdali svoja ulaganja, prije svega mislim i na gradsku kanalizaciju, na centar za visoko obrazovanje, centar za kulturu, za one sve infrastrukturne projekte i sad je došlo vrijeme jednostavno da vraćate ta financijska sredstva. Čini se da od 1. do 10. u mjesecu mi isplatimo iznos negdje oko 700 hiljada maraka mjesečno, ali najveći nam je problem činjenica deficit koji vučemo iz 2012. godine. Za nas je za sad on rješiva, ali smatram da jednom racionalnom potrošnjom i štednjom da to možemo riješiti u naredne dvije godine. Najavljeno je da će novac za otplatu kredita od pola miliona maraka biti planirane kroz rebalans gradskog budžeta za ovu godinu, a u obrazloženju odluke se podsjeća da grad može kratkoročno da se zaduži pod uslovom da taj dug nije veći od 5% redovnih prihoda iz prethodne godine, što je u ovom slučaju ispoštovano.